Predsjednica vlade je istakla da je oblast informacionih tehnologija ostvarila veliki uspeh u prethodnoj godini, da je imala značajan udeo u BDP-u i podvukla da je uvođenje digitalizacije u ruralna područja od izuzetnog značaja za našu zemlju. Kako bi svi građani imali pristup brzom internetu, ona je rekla da bi na taj način bile zaustavljene i migracije iz manjih mesta u velike gradske centre. Prema njenim rečima, pored proširenja naučno-tehnoloških parkova u Čačku i Nišu, planirana je i izgradnja novog u Kruševcu. Brnabić je upoznala sagovornike sa izgradnjom Bio4 kampusa koji predstavlja veliki iskorak za Srbiju, ukazavši na to da stabilna ekonomija i podrška talentovanim mladim ljudima predstavljaju ključ održivosti i progresa jedne zemlje. Brnabić se zahvalila članovima borda direktora na tome što su prepoznali značaj oblasti inovacija i ulaganja u obrazovanje, budući da su kroz više projekata pomogli našoj zemlji u ovim sferama i dodala da je Srbiji i dalje potrebna podrška ove institucije kako bi obezbedila održiv razvoj i privukla nove investicije. Članovi borda direktora pozdravili su rad Srbije u pomenutim delatnostima i ocenili da su oblasti digitalizacije i informacionih tehnologija ključni za dalje ulaganje. Oni su podsjetili na to da je banka i dalje značajan investitor u oblastima koje su važne za dalji privredni napredak Srbije i najavili podršku u oblastima energetske efikasnosti i zelene ekonomije.